humanitarna organizacija Srbi za Srbe, koja ima za cilj pomoć višedetnim socijalno ugroženim porodicama, organizuje humanitarni turnir pod nazivom Pesis Bloka. Turnir počinje 16. i 17. juna sa početkom u 17 časova. Lokacija je Karađorđeva 56 Šid, Kafić Piramida. Kotizacija za učešće 500 dinara. Za učesnike koji osvoje prvo, drugo ili treće mjesto slede nagrade u vidu pehara i medalja. Sav prihod bit će uplaćen žiro račun humanitarne organizacije sa ciljem da pomognemo onima kojima je pomoć najpotrebnija. Po završetku turnira na našem sajtu srbizasrbe.org objavit ćemo detaljan pisan izveštaj sa svim informacijama vezanim za sam turnir. Ovim putem želim da pozovem sve građane da izdvoje svoje slobodno vreme kako bi došli na sam turnir, predstavili rad naše organizacije i uz druženje i zabavu pomogli nekom.